pripreme maltene nisu ni stajale od prošlog SBC-a iz Bačkog Petrovaca. Odmorio sam eto par dana, hvala Bogu, bez povreda i nastavio odmah za pripremu za ovaj event. Na ovom eventu, za razliku od prošlog, će učestvovati i devojke u dve borbe. Takođe, bit će takmičari iz šest zemalja. Došli su nam drugari iz Brazila, tako da znači nam dosta što se tiče treninga, malo razmenjujemo stilove, razmenjujemo iskustva. I competed for 10 years. I trained jiu-jitsu for kids. I after trained MMA, I trained kickboxing, I trained judo, I trained everything. Quero desejar essa vitória, se Deus quiser, eu vou sair com essa vitória para o meu país, para minha família, para os meus dois filhinhos que estão no Brasil, que estão esperando eu levar essa vitória para eles. É mais um passo na minha carreira, um grande passo. I like Novi Sad. It's in my seat now. Veliki pozdrav za sve vas koji pratite SBC Revenge i portal Gradske Info. Vidimo se u Užicima.